Obilježavanje jubileja, 30 godina od formiranja Vojske Republike Srpske, 17 godina 3. pješadijskog Republika Srpska puka koji baštini tradiciju Vojske Republike Srpske počelo je svečanim defileom pripadnika puka ulicama Doboja do spomen hrama rođenja Presvete Bogorodice gdje je služen parastos za sve poginule srpske junake. Kako je rečeno, Doboj je tokom odbrambeno-otadžbinskog rata imao strategijski značaj za regiju i cijelu Republiku Srpsku. Bio je, a i danas je najbitnija saobraćena raskrsnica, zbog čega je na ovom području gravitirala operativna grupa Doboj. Doboj je Republici Srpskoj dao prvu dobojsku brigadu, ali danas moramo pomenuti i prvu vučjačku brigadu, prvu krinjsku brigadu, vukove sa vučjaka, 4 slavne ozrenske brigade. Moramo sa posebnim pijetetom pomenuti borce prve srbačke i prve prnjavorske brigade koji su ovaj prostor branili odsudnom odbranom do posljednjeg borca. Ne smijemo nikad prestati pominjati junake pale u borbama za odbranu Ozrena i Vozuče. Oko 2000 boraca sa područja Doboja ugradilo je živote u temelje Republike Srpske. Radi se o cifri od 1850 poginulih pripadnika Vojske Republike Srpske, Vojske i Policije Republike Srpske. Preko 4000 ranjenih na ovom područjima. Mada je bilo ranjenih i u raznim dijelovima Republike Srpske, pošto je jedinice s ovog područja su učestvovali u značajnim operacijama i mimo Dobojske regije u Republike Srpskoj. Vojska Republike Srpske je časno i pošteno branila i odbranila svoju teritoriju i srpski narod, poručio je zamjenik ministra odbrane BiH. Mi smo u obavezi da se sjećamo tih vremena, u obavezi smo i kao Republika i kao sve druge institucije da to izuzetno cijenimo i poštujemo, jer da Vojska Republike Srpske nije bila organizovana onako kako je bila organizovana, upitno bi bilo i postojanje danas Republike Srpske. Živimo u vjeri i nadi da sve druge generacije koje će doći njeguju i obilježavaju sve ne samo dan formiranja Vojske Republike Srpske, nego sve što je vezano za odbrambeno-otadžbinski rat i za Vojsku Republike Srpske. Jubilej, 3 decenije od formiranja Vojske Republike Srpske i 17 godina postojanja 3. pješadijskog Republika Srpska puka, osim u Doboju, obilježen je u još nekoliko lokalnih zajednica u Srpskoj, a centralna manifestacija biće održana 12. maja u Banja Luci.